Kako su na zajedničkoj konferenciji za novinare najavili Orbović i Čanak, štrajk će početi u četvrtak 17. jula, a trebalo bi da traje sve do povlačenja iz skupštinske procedure predloženih izmena i dopuna Zakona o radu i penzijsko-invalidskom osiguranju. U odluci dostavljenoj medijima navodi se da se štrajk ispoljava prestankom rada na mestu rada na kome su zaposleni i protestnim okupljanjem. Štrajkački odbor čini 19 članova Saveza samostalnih sindikata Srbije i UGS Nezavisnost, a radiće u službenim prostorijama na trgu Nikole Pašića. Odluku o generalnom štrajku doneli su veće i predsjedništvo Saveza samostalnih sindikata i glavni odbor Nezavisnosti, a zbog, kako se navodi, činjenice da je vlada Srbije predložene zakonske izmene usvojila bez poštovanja zakonske procedure. Predsjednik samostalnih sindikata Ljubisav Orbović prethodno je najavio da će u četvrtak biti održan generalni protest zaposlenih iz cele Srbije ispred Doma Narodne skupštine. Orbović je najavio da će početi i prikupljanje potpisa za referendum o povlačenju vladinih predloga izmena Zakona o radu i penzijsko-invalidskom osiguranju. Ljubisav Orbović je rekao da mu nije jasno zašto se zakoni donose na brzinu, jer su u pitanju sistemski zakoni koji govore o današnjici, ali i o budućnosti, i niko nije imao pravo, makoliko da ima poslanika u parlamentu, da na ovaj način donosi ove zakone, poručio je Orbović. Ovakav način donošenja dva izuzetno sistemska značajna zakona nije zabeleženo. Ne samo kod nas, nego nije zabeleženo nigde u svetu. Ovo nisu zakoni koji moraju da se donesu u roku od par sati. Ovo su zakoni koji rešavaju sudbinu i živote radnika. I prosto, čak i ako su oni, iako smo mi protiv njih, morali su da imaju jednu proceduru donošenja tih zakona. Na generalni protest u Beogradu u četvrtak doći će radnici iz cele Srbije, kao i oni na koje se, kako tvrdi, vrše veliki pritisci. Orbović je podsjetio i da su sindikati pokušali da razgovaraju sa predstavnicima vlasti i da na demokratski način reše nesporazume, ali da to nije uspelo. Najavljenom generalnom protestu u Beogradu pridružit će se članovi Konfederacije slobodnih sindikata Srbije, Udruženog sindikata Srbije Sloga, Nezavisnog sindikata policije, Levog samita Srbije i drugih radničkih sindikata, organizacija i udruženja.